U posljednjoj utakmici 14. kola Arkus Lige rukometaši Železničara ubedljivo su savladali Dubočicu rezultatom 39-22, poluvreme 19-10. Meč u Čairu nije opravdao epitet derbija, pošto su Nišlije u svim segmentima igre nadigrale goste. Samo u prvih 5 minuta Dubočica je bila ravnopravan protivnik, a onda su kola za njih krenula nizbrdo. Nemilosrdni su bili Aleksandar Stojanović i Đorđe Spasić, koji su pogodili sve što su zamislili. Podršku su im pružili mladi Veljko Stanojević i Aleksandar Pavlović, čiji su golovi uvek bili ispraćeni aplauzima publike, koje je u velikom broju ispunila halu Čair. Odlično je funkcionisala i odbrana, kojom je sa gola dobro komandovao Miroslav Kocić. U nastavku meča nije viđeno ništa novo. Ni pauza nije pomogla gostima da se trgnu i pokušaju da nešto promene. Na momente se činilo kao da su se Leskovčani pomirili sa situacijom. Prednost izabranika Đorđa Teodorovića je vrtoglavo rasla do rekordnih plus 18 na 2 minuta pre kraja utakmice. Na kraju je bilo takođe ogromnih 39-22 za moćni Železničar. Mora pazim da me ne ponesu emocije, treba biti i u ovakvoj pobedi veliki, ne preterivati, da se zahvalim igračima, da su u stanju da ovako odigraju, celu nedelju su radili fenomenalno, to je bila takva motivacija i juče su dobili slobodan dan i evo kakvu zahvalnicu daju. Ja ne mogu da nađem ni jedan segment u igri koji nije štimovao. Znači, apsolutno sve, golmani, kontra, polukontra, pozicioni napad, vraćanje nazad, taktičko odrađivanje, sve je bilo na vrhunskom nivou i baš onako kao što jedan trener sanja da ekipa može da mu igra, danas smo to pokazali. Nešto su nas stalno mučile te dečije bolesti, te odigramo jedno poluvreme, te drugo ne odigramo dobro, te počnemo utakmicu dobro ili je ne počnemo. Danas je konačno sve selo na svoje mesto, ja se nadam da će to nastaviti od 1. februara. Jedini žal ostaje što Liga ne nastavlja sad kad smo u ovakvoj formi. Tako da ćemo morati da se potrudimo u decembru i u januaru da zadržimo nivo fizičke pripreme i da još nadogradimo tehnički i taktički igru ekipe. Najefikasniji kod domaćih bili su Milovanović sa 10 i Spasić sa 7 pogodaka, dok je u gostujućoj ekipi najbolji bio Atanasković sa 6 golova. Želeo bih da čestitam svojoj ekipi na jednoj neverovatnoj utakmici. Mislim da niko nije očekivao da će biti ovako ubedljivo. Svi smo očekivali da će to biti utakmica na jedan gol, ali odigrali smo stvarno jedan perfektan meč. Odbranu, stvarno svih 60 minuta, mislim da smo odigrali neverovatno, kao možda i najozbiljnija utakmica ove sezone. Napadački, šta da kažem, 39 golova, čini mi se stvarno jedna perfektna utakmica, stvarno čestitam svojim saigračima i celoj ekipi. Posle 14 odigranih kola, Železničar odlazi na pauzu sa druge pozicije na tabeli, sa 20 osvojenih bodova, 4 manje od vodećeg Dinama iz Pančeva. Odmor je završen. Rukometašice na Isoj krenule su sa pripremama za nastavak sezone. Plan i program rada je pripremljen. U toku je rad bez lopte, što rukometašicama najteže pada. Od ovog dela priprema u mnogome će zavisiti fizička sprema ekipe pred važne duele. Devojke su 10 dana iskoristile da se zaista odmore, međutim imali su i zadatak da u tom periodu rekreativno rade nešto, jer nije kao u onom prvom delu prvenstva da krećemo postepeno, već smo krenuli baš jako, tako da nas očekuje jedno 45 dana dobrih priprema, pre svega vežba na tom taktičkom delu, jer evo u narednom periodu smo dobili dve nove igračice, tako da nam treba prosto da se što bolje uigramo za nastavak sezone. Svetislav Jovanović, šef stručnog štaba na ISE, na raspolaganju ima sve igračice, uključujući najnovija pojačanja Jelenu Terzić i Jovanu Bogojević. Jednostavno smo tražili igračice koje nama odgovaraju, tražili smo igračice sa naših prostora i znate sami da su sertifikati jako skupi, plus ugovori, onda bi to ne bi bilo dobro u suštini za taj finansijski deo kluba. Uspeli smo da izdržimo ovaj prvi deo prvenstva bez njih. Uspeli smo, eto, da dovedemo Terzićku i Bogovićku na
poziciji desnog krila i desnog beka. To su pozicije koje su nam falile u prvom delu prvenstva. Mislim da smo dosta jači za nastavak sezoni. Naravno, ono što smo zacrtali, pokušat ćemo i da ostvarimo. Dve levoruke igračice pojačat će konkurenciju u timu na desnoj strani. Jelena i Jovana stigle su iz Zaječara, ali u paketu igraju dugi niz godina. One kažu da su im se jednostavno poklopile ambicije sa Naisinim. Rekla bih da sam i više nego zadovoljna za početak, atmosfera je prijatna, mislim da ćemo lepo sarađivati ovu polusezonu. Cilj je osvajanje titule, nadam se da ćemo to i uspjeti da ostvarimo. Mislim da na svakoj poziciji imamo adekvatnu, kako bih rekla, igračicu koja bih mogla da odgovara na sve protivnike koji su nama trenutno u ovoj ligi. Ambicije su najviše moguće, a stručni štab na ISE imaće mjesec i po dana da ekipu pripremi za velike napore. Imamo 2,5 mjeseca do 1. februara, tu nas očekuje prva utakmica protiv Graca. Prvenstvo počinje početkom februara, za kada su predviđene i utakmice osmine finala Challenge Kupa. Superliga u stonom tenisu za žene ove jeseni protekla je u znaku stonoteniskog kluba Josip Kolumbo iz Niša. Izabranice trenera Dušana Popovića uspjele su da finiširaju na najbolji mogući način, da u Nišu savladaju aktualnog šampiona Srbije, ekipu Novog Sada, sa 4-2. Meč je počeo kako se samo poželjeti može. Monika Knežević pokazala da je formu podigla na viši nivo i u uvodnom meču sa 3-2 savladala Izabelu Lupulesku. Kada je Anđela Menger ubedljivo dobila svoj meč, a Ivana Vejnović imala praktično meč lopte protiv Tijane Jokić, činilo se da ekipa iz Niša može do senzacionalnih 4-0. Ipak, Jokićeva uspjeva da preokrene i od 0-2 stigne do pobjede od 3-2. U četvrtom meču već je bila viđena pobjeda Moniki Knežević, što je ona potvrdila i na terenu za vojstvo svoje ekipe od 3-1. Na scenu onda stupa mlađana Anđela Menger, koja izlazi na crtu do tada neporaženoj igračici u ligi Tijani Jokić i za tiri čas dobija je ubedljivo sa 3-0 za četvrti pobednički poen i veliku radost domaće ekipe. Bila je tu šansa za 4-0 zbog eventualno nekog drugog meča koji će možda da dosta znači u drugom delu prvenstva. Međutim, idemo korak po korak, nigde ne žurimo, sada smo napravili 9 pobjede iz 9 utakmice i čekamo nastavak prvenstva vrlo mirno, s tim što možda nam i ne odgovara u ovom trenutku mjesec dana pauze jer smo stvarno u dobroj formi, ali imamo i pojedinačne turnire, tako da će to na neki način da se nadoknadi. Junakinja meča Anđela Menger zabeležila je tako svoju 7. pobedu u 8 mečeva koliko je odigrala. Vodeća igračica Monika Knežević u polusezoni je zabeležila 13 pobeda u 15 susreta. Olga Mijailović 4 pobede u 5 susreta, a gotovo 100% učinak imala bi Ivana Vejnović da neke partije nije tesno gubila sa 3-2. Zadovoljstvo je tim veće što je meču sa ekipom Novog Sada prisustvovala visoka delegacija Stonoteniskog saveza Srbije sa komesarom takmičenja i generalnim sekretarom. Veoma uzbudljiv, interesantan meč, sve najbolje igračice na jednom mestu, izuzev naše igračice Sabine Šurijan, sve pohvale za oba tima, igra vrlo interesantna, uzbudljiva. Imalo je šta da se vidi i Niš nekako polako postaje stonoteniski centar, eto, superligaši u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Jeste velika zahvalnost i gradu Nišu na podršci našim stonoteniskim klubovima, odnosno našem stonoteniskom sportu. Prijatno smo iznenađeni uslovima u kojima klubovi funkcionišu. Sve pohvala. Ekipa Josip Kolumba tako zimuje na prvom mestu Superlige Srbije sa svih 9 pobjeda. Čestitke i za igračice i za trenera ekipe. U 9. kolu muške Superlige u stonom tenisu ekipa Niškog Železničara uspjela je da pobjedom nad ekipom Požarevca prekine seriju loših rezultata. U izuzetno važnom meču dveju odličnih ekipa koje se bore za ulazak u play-off, u stonoteniskom domu u Nišu pobjedu je odnela domaća ekipa rezultatom 4-2. Skoro sve partije u duelu jedina dva superligaša južno od Beograda bile su izuzetno uzbudljive. 2 poena Nišlijama doneo je bugarski internacionalac Kiril Popov, dok su po jednu pobedu zabeležili Miloš Milenković i mladi Đorđe Petrović, koji, kako prvenstvo odmiče, igra sve bolje i postaje prava uzdanica Niškog kluba. Prvi deo prvenstva je završen. Železničar je ostvario 5 pobeda u prvih 9 kola i nalazi se na odličnoj 4. poziciji koja vodi u play-off. Posle pauze, prvenstvo se nastavlja krajem januara, kada će Železničar ugostiti ekipu Partizana.
Kickboks klub Niš, najuspešniji srpski kickboks klub. Treninzi na bulevaru Nemanjića. Proverite zašto smo najbolji. U subotu uveče Nišlije su u hali Čair mogla da prisustuju pravom kickboks spektaklu. Kroz reviju Zlatni kickbokser, mnogobrojni gledalci mogli su da vide 8 borbi u kojima je prikazana sva lepota ovog sporta. U prvim borbama publika se radovala pobedama domaćih boraca. Prvo je evropski šampion Ognjen Mitrović iz kickboks kluba Vukovi 018 u kategoriji do 54 kg opravdao ulogu favorita i savladao Radenka Đorđevića iz Zemunskog vulkana. U narednom meču snage su odmerili dvojica Nišlija, Mladen Jovanović iz kluba borilačkih sportova Konstantin i Uro Živković iz kickboks kluba Naisus. Iskusni Živković bio je ubedljiv i čak 2 puta primoravao sudiju u ringu da broji Jovanoviću. Još jedan provereni niški šampion, Mitar Dugalić iz kluba borilačkih sportova Konstantin, uspješno se posle duže pauze vratio u ring. On je u kategoriji preko 91 kg u jednoj izjednačenoj borbi savladao Grka Margaritisa Stergiopulosa. Osim ovih borbi u kojima su učestvovali niški kickbokseri, publika je videla još 5 zanimljivih mečeva. Pored meča u kome je kapiten srpske reprezentacije i ovogodišnji nosilac trofeja Zlatni kickbokser Nikola Stošić savladao neugodnog Turčina Ahmeta Kaplana, najveću pažnju publike je izazvala borba Aleksandra Konovalova iz Jagodinskih Tigrova. Proslavljeni srpski reprezentativac i višestruki evropski i svetski prvak je u posljednjoj borbi večeri priredio pravi šou, savladavši odličnog Ukrajinca Aleksandara Ukrajineca. Sve u svemu, Zlatni kickbokser opravdao je sva očekivanja, a klub borilačkih sportova Konstantin i grad Niš pokazali su se kao odlični organizatori jedne ovakve manifestacije. Proteklog vikenda u Nišu je održan 24. tradicionalni gala kup u powerliftingu. Ove godine takmičenje je bilo najmasovnije do sada, jer je učešće uzelo oko 100 takmičara iz 30 klubova iz Srbije i regiona. Oni su se takmičili u sve tri discipline, čučanj, benč i mrtvo dizanje. A najuspešniji je bio powerlifting klub Konzulat iz Niša, koji je osvojio 12 medalja, od toga 7 zlatnih, 2 srebrne i 3 bronzane. Ovom manifestacijom ujedno je i završena takmičarska sezona u 2019. godini, a u klubu Konzulat je ocenjuju kao vrlo uspešno. Vrlo sam zadovoljan, bilo je dosta takmičenja ove godine, upravo smo imali skupštinu gdje ćemo naredne da smanjimo broj takmičenja, bilo je baš dosta takmičenja, dosta dobrih rezultata, vrlo smo zadovoljni kao klub svim našim uspesima i očekujem da ćemo još bolje da budemo naredne godine, ali na manjem broju takmičenja, jer je ovo bilo baš teško izdržati tokom cele sezone. Baš je veliki, bilo je 10 takmičenja ove godine, a to je za powerlifting malo teže da se isprati. Organizatori ovogodišnjeg gala kupa bili su powerlifting klubovi Konzulat i Pobednik uz pokroviteljstvo grada Niša. Tradicionalna svečanost koja se krajem svake godine organizuje u čast najboljih sportista Aleksinca ni ovoga puta nije izostala. Dodeljeno je više od 20 priznanja, među kojima su i ona najlaskavija koja izdvajaju kolektive i pojedince. Očekivano i snažno argumentovano titulu najbolji sportski kolektiv Aleksinca u 2019. godini poneo je košarkaški klub Napredak JKP. Ulaskom u Košarkašku ligu Srbije i odličnim partijama u najvišem rangu takmičenja, momci iz Napretka dokazali su da im i jeste mesto među najboljim državnim klubovima. Ovo je stvarno jedan veliki san koji mi sanjamo. Košarkaški klub je u nekom društvu, stvarno to su profesionalci iz Stance, Košarkaška liga Srbije, kao što je malo prije rekao predsjednik opštine, sa izuzetno malim budžetom pokušavamo i konkurentni smo sa takvim kolektivima, tako da i u narednoj kalendarskoj godini očekujemo neke slične rezultate. Koliko to može biti bolje od ovoga, vidjet ćemo. Neću da pričam ništa unapred, ali mislim da se nećemo zaustaviti na ovome i da imamo izuzetno lepu budućnost i da i dalje reprezentujemo naš grad širom naše Srbije. Napretku IAKP je pripalo i prestižno priznanje najbolji trener koje je poneo Nebojša Raičević.
Inače, titule na koje se pred kraj sezone s nestrpljenjem čeka, koje priželjkuju svi sportisti koji su ostavili trag na svom sportskom polju, najbolja sportistkinja i najbolji sportista, ove godine pripale su fudbalerki i atletičaru. Najbolja seniorka u 2019. je Jana Radosavljević, koja trenutno igra za nemački Kloppenburg, a koja je karijeru gradila od Novog Zelanda preko Niškog Mašinca i Beogradske Crvene zvezde. Najbolji senior među aleksinačkim sportistima je Marko Nikolić, član atletskog kluba Napredak. Najbolji uspeh ove godine bio je, po mom mišljenju, vicešampionska titula na 3000 metara na stazi i bronzana medalja na 5000 metara, isto na stazi. Međutim, atletika je vrlo problematičan sport, individualna disciplina, zahteva mnogo truda i rada. Mnogi ljudi misle da je profesionalni sport dobar, zdrav i tako dalje. Ne bi se složio sa time. Zahteva dosta odricanja, dosta zalaganja i tako dalje. Bilo je naporno, tako da, eto, uspeo sam da budem, da kažem, na visokom nivou tokom cele sezone i čestitao bih svima koji su dobili nagrade večeras, potpuno zasluženo, i nadam se da će do godine da imamo još bolje rezultate. Najbolji mladi sportski kolektiv Aleksinca u 2019. godini je odbojkaški klub PIN. Najbolja mlada sportistkinja je Jana Adamović, takmičarka stonoteniskog kluba Šumatovac, dok je najbolji mladi sportista Vuk Petrović iz judo kluba Aleksinac. Titule najboljih u juniorskoj konkurenciji poneli su odbojkašica PIN-a Ema Mitić i košarkaš Napretka Luka Jeremić. Na svečanoj manifestaciji proglašenja najboljih, za najboljeg sportskog radnika u 2019. izabran je Dejan Pavlović iz ženskog rukometnog kluba Aleksinac. Posebno priznanje Sportskog saveza Aleksinca uručeno je košarkašu Slađanu Stojkoviću, koji je tokom svoje bogate karijere branio boje čak 15 domaćih i inostranih košarkaških klubova. Priznanje za životno delo u sportu poneo je generalni sekretar Aleksinačkog sportskog saveza, kao i generalni sekretar Stonoteniskog saveza Srbije, domaći i međunarodni sudija u stonom tenisu Jovan Živić. Meni je bilo najdraže kad sam postao generalni sekretar Stonoteniskog saveza Srbije, to je granski savez. Radio sam sa gospodinom Kalinićem, koji je svetski prvak naš u stonom tenisu, zajedno sa Šurbekom osvojio u Japanu. Drago mi je što sam bio jedan od predstavnika našeg grada u granskom savezu, jer ne mogu da se setim da je neko iz sa ovih prostora, sa ovih malih, uslovno rečeno, prostora i bio na takvoj funkciji. Dosta mi je drago i što sam položio za međunarodnog sudiju lica sa invaliditetom i sudio sam i svetska i evropska prvenstva, i to mi je posebno drago što sam na neki način ja pomogao tim ljudima prilikom suđenja. Na listi nagrađenih sportista koji su u godini na izmaku zabeležili sjajne rezultate našli su se i Nikola Petrović iz planinarskog sportskog kluba Brđanka, Lazar Stanković iz judo kluba Aleksinac, Nenad Milunović iz fudbalskog kluba Moravica, kao i takmičar judo i džiu-džicu kluba NIF Filip Trajković. Priznanja su uručena i mladim perspektivnim sportistima koji su tek na početku svojih sportskih karijera, kao i Aleksinačkom savezu za školski sport. Sada, kada su sumirani svi uspesi i problemi sa kojima se u 2019. suočio Aleksinački sport, u Sportskom savezu ovog grada kažu da imaju mnogo razloga da budu zadovoljni i ponosni. Većina naših klubova je promenila stepen takmičenja, znači popeli su se za jednu stepenicu više. Pojedinci su takođe postigli zapažene rezultate kao i na domaćem takmičenju, tako i na međunarodnim takmičenjima. Tako da kažem, ova godina je izuzetno uspešna za nas, naše sportiste ovde u Aleksincu. A nadam se da će opština to da sagleda i da budžet za naredne godine bude još veći i nadamo se još boljim rezultatima. Svi aleksinački laureati zahvalni su svom gradu što im je pružio mogućnost da se bave sportom onoliko koliko je to moguće u jednoj nevelikoj sredini i što je njihov ovogodišnji, a za neke i dugogodišnji napor, primećen i javno pohvaljen. I svi se nadaju boljoj sportskoj 2020. godini.
Ženski fudbalski klub Radnički iz Niša na godišnjoj skupštini upoznao je članove i simpatizere sa stanjem u klubu. Rezultati mlađih selekcija su i dalje vrhunski, dok je prethodna sezona A tima, koji se takmiči u prvoj ligi Srbije, bila nešto slabija. Ženski fudbalski klub Radnički ostao je bez nekoliko prvotimki koje su pojačale superligaša, ekipu Mašinca. Automatski su i rezultati u prvoj ligi bili nešto slabiji. Počeli smo sezonu onako kako treba, pobedom protiv Maču i gostima, ali posle kasnije smo neke utakmice kod kuće odigrali nerešeno, gde smo očekivali pobedu, tako da smo malo, to je rezultatskoj krizi da kažem, ali ništa nije izgubljeno, ima još jedna polusezona pred nama, bitno je da smo svi kao klub tu na okupu i da ćemo se truditi do kraja da ostanemo u ligi. Sa druge strane, mlađe kategorije i dalje dominiraju. U mlađim kategorijama smo prvi kao i uvek, tako da što se te strane tiče ne brinemo i nemamo razloga za brigu, a što se tiče seniorskog tima i tu očekujemo da će iz podmlatka devojke da pojačaju konkurenciju seniorskoj ekipi i da ćemo svi zajedno eto, na kraju sezone biti u još boljem raspoloženju. Ženski fudbalski klub pokušava da se stabilizuje na svim nivoima. Najteže je na onom finansijskom. Od grada se očekuje znatno veća podrška. U drugim sferama podrška postoji, pogotovo od fudbalskog kluba Ratnički. Fudbalski klub Ratnički je uvijek tu za ženski fudbalski klub. Želimo im puno uspeha i da budu što uspešniji u narednom periodu. Za njih smo uvijek tu za svaku vrstu podrške. Osvežena je i sama uprava ženskog fudbalskog kluba Radnički, koja bi trebalo da pomogne klubu da stane na zdrave finansijske noge. Ja, pošto sam sad nov u klubu, nisam baš upoznat sa stanjem u klubu, ali uz pomoć braće trenera, uz pomoć nekih svojih prijatelja, daćemo sve od sebe da klub se vrati na onaj nivo koji je bio prošle godine. Skupštini ženskog fudbalskog kluba Radnički prisustvovali su i brojni gosti iz sportskog života grada.